Nakon formalnog obrazovanja i završetka škola i fakulteta, mnogim mladim ljudima nedostaje praksa, a bez stručnih kompetencija teško se dolazi do posla. Zato je država odlučila da programom Moja prva plata pomogne zapošljavanju mladih u Srbiji. Programom će biti obuhvaćeni ljudi koji imaju do 30 godina. U toku je prijavljivanje poslodavaca. Poslodavci koji imaju do 5 zaposlenih mogu da konkurišu za jednog izvršioca, od 6 do 14 za 2, a poslodavci sa 15 i više radnika do 20% od broja zaposlenih mogu da, do tog broja mogu da apliciraju za novim radnicima. Nakon prijavljivanja poslodavaca prijavljuju se kandidati, a onda kompanije biraju kog će angažovati. Ako se uzme u obzir činjenica da je iz godine u godinu sve veći broj zainteresovanih za aktivne mere zapošljavanja, u Niškoj filijali očekuju da će tako biti i za program Moja prva plata. Uvek imamo veći broj zahteva u odnosu na raspoložive kvote, tako da ja očekujem kada je u pitanju filijala Niš, grad Niš i okolne opštine, da ćemo imati solidan broj poslodavaca koji će aplicirati, a kada su u pitanju nezaposlena lica, mislim da će i tu veliki broj lica da se prijavljuje, pogotovo sa visokim nivom kvalifikacija, s obzirom da je grad Niš univerzitetski centar. U taj program planirano je uključivanje 10.000 mladih.